الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala dragome gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Posebno mu hvala što nas je počastio da u našim životima imamo dosta čestitih ljudi koji nas podsjećaju na njega, koji nam pomažu da budemo odani gospodaru i pomažu nas u svemu što je za nas dobro na ova svijeta. Salavat, selam, pečat u svih poslanika, Muhammedu, časnoj, plementoj porodci, vrlim ashabima. Gospodaru naš, molimo te da nas počastiš korisnim znanjem i da nas počastiš da budemo od onih koji rade prema onome što znaju. Među hadisima Božijeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, u kojima se najdublje tretira pitanje vjerničkog odnosa prema životu, jeste i hadis gdje Božiji poslanik Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, kaže: min husni islam il mar'i, od ljepote čovjekovoga islama, od ljepote njegovoga odnosa sa Allahom dželešanuhu, terkuhu ma la ya'nih, jeste to što ostavlja ono što ga se ne tiče. Ovaj hadis Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem govori o pristupu kakav vjernik i vjernica treba imati u svome životu. Kada čuju one stvari koji se ne tiču, oni jednostavno ne dopuštaju sebi da trače svoje vrijeme na ono što ih zaista ne interesuje i ono od čega nemaju dobra na ovom ili na budućem svijetu. Kada posmatramo ljudski život, izuzetno bitan element ljudskog života jeste ko nam je uzor. Ko je taj u koga se želimo ugledati i od koga želimo učiti. I poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, našem uzoru, je uzvišeni gospodar kazao: wa kullan naqussu alejka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. I sveti Muhammeda kazujemo o poslanicima prije tebe: ma yuthabbitu bihi fu'adaka. Ono što će ti, ma nuthabbitu bihi fu'adaka, ono čime ti Allah učvršćuje srce. I zaista u značajne elemente naših života treba biti da smo spremni da zavirimo u živote velikana. Za nas, muslimane i muslimanke, najveći velikan je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I zbog toga, dok sam radio na knjizi U susret Rasulullahu, koju imate na mojoj web stranici, možete je besplatno uzeti u PDF-u, da je čitate. Evo, vrijeme je raspusta kada možemo sebi dozvoliti da dodatno se družimo sa knjigama. Želio sam da kažem da svojim djelovanjem, svojim postupcima mi ili idemo u susret uzvišenome gospodaru ili se od njega udaljavamo. Kada kažemo u susret Rasulullahu, to je moje djelovanje. Da li je moje djelovanje prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da li je moje djelovanje u skladu sa onim što je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radio? Njegov život je toliko bogat primjerima i učvršćuje srce vjernika. Nailazio je na različite iskušenja, sa njima se iznio. Dobio je različite forme pobjeda i materijalnih ostvarenja, nikada se nije uznosio. I kada čitate njegovu biografiju, vidite da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio uzor i ona osoba u čiji život treba zaviriti. Također, životi velikana, ashaba Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, generacija nakon njih, čestitih vojskovođa, čestitih političara, čestitih učenjaka koji su radili prema onome što su znali, to zaista predstavlja jedno bogatstvo. I u biblioteci muslimanskoj stotine hiljada je biografija takvih čestitih ljudi. Nekada se čovjek postidi kako su mogli svaki dan da se druže sa Kur'anom, kako su mogli da ne zanemaruju nikada svoje porodice, kako su mogli da održavaju rodbinske veze na način koji nas zaista fascinira. I kada zavirimo u život tih ljudi, onda vidimo da je možda i u savremenom dobu jedan veliki izazov što su mediji udaljili te obrazce, te uzore, udaljili od ljudi, dali im neke potpuno, da kažemo, isprazne ličnosti koje bi trebalo, evo, slijediti i za kojima bi se trebalo ići. A posmatraš sa druge strane osobe koji su bile darežljive, bile odvažne, bile čestite. Zaviriti u njihov život predstavlja potragu čovjeka. Kada zavirimo u život Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi tražimo da se ostvarimo u svome vjerničkom identitetu. Zatim zavirimo u život Ebu Bekra, poslanikovoga najboljega druga, ili Omera, ili Osmana, ili Alije, ili Aiše, ili Hatidže. Mi smo sebi na taj način priuštili ogromno zadovoljstvo, ogromno duhovno zadovoljstvo da se mi ugledamo na one koji su čestiti. I zbog toga od dova koji treba mučiti: uđa'alna lil muttaqine imama, gospodaru, počasti nas da mi onima koji su tebe svjesni budemo uzor. Kako da budemo uzor onima koji su svjesni Allaha dželešanu, ako nismo mi ti koji uzimamo uzor u onima koji su
svjesni Allaha Đelešanu. Posebno je bitno da u sedmici barem jednu biografiju tih čestitih ljudi pročitamo. Jer ta nam biografija pomaže da razumijemo i svoj život. Da razumijemo da smo i mi u stanju tim putevima koji vode veličini kod gospodara svih svjetova, koje vode ostvarenju na ovome svijetu. I kada gledate i život Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i život onih ljudi koji njega su slijedili, muškaraca i žena, vi vidite da je to jedna stalna borba i stalno nastojanje da se ostvare kao Allahu odana bića, da se ostvare kao čestiti ljudi. I onda vam je lako. Na iskušenja na koja mi nailazimo, znamo da su i prije nas nailazili. Pa kažemo, ako su oni izdržali, i mi ćemo izdržati. I zbog toga, jedan od velikana, Imam Ahmed ibn Hanbel, je, kaže, imao svog jednog učenika koji je stalno se družio sa njim, stalno učio iz njegovog života. Pred kraj života imama Ahmed ibn Hanbela pitaju njegovog učenika, eto, toliko si bio sa njim, šta si naučio od njega? Pa kaže, koliko si hadisa Resulullaha naučio na pamet? Pa kaže, nisam učio nešto puno hadisa Božijeg poslanika na pamet. Pite, pa šta si onda učio? Pa kaže, učio sam od imama Ahmed ibn Hanbela kako se ponašati, kako ispunjavati svoje obaveze, kako se družiti sa ljudima, kako osaboriti, kako nekada oprostiti, kako nekada biti strog kada treba da se bude strog. Kada učimo iz života velikana, mi sebi priuštimo, draga braćo i sestre, zadovoljstvo koje nadilazi svako drugo, jer mi smo zavirili u život ljudi koji su prije svega živjeli dosljedno svoj život i kao vjernici i vjernice sa ovoga svijeta preselili. Zato ako je haram zavirivati u one stvari koje nas se ne tiču, zaviriti u živote čestiti je naša obaveza. Prije svega zaviriti u život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zaviriti u živote njegovih plemenitih ashaba, muškaraca i žena koji su nosili veliku ambiciju da prenesu ljudima šta je to la ilaha illallah. Da prenesu ljudima slast šta znači stati na namaz i stati pred Allaha dželešanu. Šta znači imati smisao u svome životu. Molim uzvišenog gospodara da nas sačuva od toga da se mi bavimo stvarima koje nas se ne tiču i da ljepota našeg islama bude u tome da se od toga udaljimo, a da nas Allah počasti, da zavirimo u svaki onaj život koji će nas oplemeniti, posebno da zavirimo u život Božijega poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sa ljubavlju i sa željom da se oplemenimo. Amin ja arhamar rahimin.